Tokom skoro jednosatnog obrazloženja svoje odluke, sudija Ana Vuković je, analizirajući sporne ugovore, kazala da sprovedeni dokazi nesumnjivo ukazuju da je stečajni upravnik Duvanskog kombinata Veselin Rajčević prilikom prodaje imovine Duvanskog postupao savjesno, s pažnjom dobrog privrednika, ali i da je Zeta Gradnja kao kupac zakonski štitila svoje interese. Njihovi advokati objašnjavaju zašto je ovakva odluka za njih od samog početka bila jedina očekivana i moguća. Nezamislivo da se ovdje krivično goni kupac neke nekretnine, jer je legitimno, prirodno pravo svakog kupca da ne mora da da bilo kakvu ponudu, pa može i da da ponudu koja njemu odgovara. Jedino je pravo prodavca da tu ponudu odbije ili ne prihvati na bilo koji drugi način. Obzirom da je vlada Crne Gore nesumnjivo donijela zaključak da je država Crna Gora iz ugovora sa Zeta Gradnjom izašla u plusu od nekih 50 miliona eura, bilo je zaista suludo voditi ovaj postupak koji je trajao već više od 2 godine i koji je u velikom potresao familije okrivljenih, potpuno nedužnih ljudi. Nikakvu štetu država nije pretrpila ovim poslom, već je, kao dobar domaćin, odradila jedan trgovački odnos i bila definitivno u plusu, što se može i vidjeti iz zaključka vlade. Izricanju presude prisustvovale su i demokrate koje oslobađajuću odluku doživljavaju kao nastavak nekažnjivosti i neodgovornosti. Ponavljaju da je ovom prodajom nanijeta šteta budžetu i građanima. Niko nije mogao osporiti činjenice da je Duvanski kombinat prodat u nezakonitom i štetnom postupku i uz to pocijenjenoj cijeni od 13,2 miliona evra, od koje je plaćeno samo 7 miliona i 200 hiljada evra, dakle 6 miliona evra manje, zbog skandaloznih klauzula u tom kupoprodajnom ugovoru koje nisu bile predmet ponude ostalim zainteresovanim kupcima u javnom konkursu koji je stečajni upravnik objavio. Sudija Vuković je podsjetila i da je Zeta Gradnja uplatila 2 rate, ali ne i 3. ratu za zemljište DKP-a, jer joj u predviđenom roku nije predato zemljište. Zbog toga je sud ocijenio da je bez utemeljenja optužba tužilaštva da je Zeta Gradnja bila dužna da isplati u cijelosti dogovorenu cijenu od 13 miliona.